Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Skandal u Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sven Alkalaj se obratio bez dozvole predsjedništva Bosne i Hercegovine. I danas reakcije na potvrđenu presudu generalu Ratku Mladiću. Danas 57 novo zaraženih, preminulo 7 osoba od posljedica koronavirusa. Turistički radnici na protestima u Sarajevu traže olakšice za ulazak stranaca u BiH. U Srpskoj upis u srednje škole počinje od ponedjeljka. U istočnom Novom Sarajevu obilježen Spasovdan, dan i krsna slava opštine. Reprezentativac Srbije Nikola Jokić proglašen za najpoželjnijeg igrača MVP NBA lige. Vrijeme, sutra sunčano sa lokalnim pljuskovima. Ambasador i stalni predstavnik Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama Sven Alkalaj govorio je sinoć na zasjedanju Savjeta bezbjednosti gdje se govorilo o radu Krivičnog suda za ratne zločine u bivšoj Jugoslaviji. Alkalaj se obratio, iako predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik kaže da predsjedništvo nije postiglo saglasnost u vezi sa prijedlogom njegovog izlaganja. Dodik je danas rekao da sinoćna dešavanja u Njujorku pokazuju da je Bosna i Hercegovina jadna i patetična država. Nakon obraćanja Alkalaja reagovao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je naglasio kako Alkalaj nije zvanični predstavnik Bosne i Hercegovine i da on ne predstavlja Srbe u ovoj državi. Alkalaj je na početku svog govora u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija podsjetio kako su pravosudni organi BiH preduzeli sve mjere u realizaciji strategije za rad na predmetima ratnih zločina, a potom je kritikovao vlasti u Srbiji na pružanju zaštite generalu Vojske Republike Srpske Novaku Đukiću, kao i generalu Ratku Mladiću. Slučaj generala Đukića je od vitalne važnosti na pokazivanju saradnje BiH sa pravosudnim organima zemalja u regionu. Nakon što je Đukić osuđen za ratne zločine, on je pobjegao u Srbiju. To je nanijelo štetu u odnosima. On se mora vratiti da bi se suočio sa svojim zločinima. Nakon što je Mladić 10 godina izbjegavao pravdu uz podršku vlasti Srbije, mehanizam je danas donio presudu i zatvorio ovo poglavlje. Postoje oni koji glorifikuju ratne zločine i negiraju genocid. To je vezano za slučaj Mladić. Konačna presuda pokazuje da neće uspjeti pokušaj da se ponovo piše istorija. I prije obraćanja Alkalaja, srpski član i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik pisao je Savjetu bezbjednosti. U pismu ih je obavijestio da predsjedništvo BiH nije postiglo saglasnost oko prijedloga izlaganja stalnog predstavnika BiH u Njujorku i da prema propisima predstavnik BiH ne može izlagati ako tekst izlaganja nije dobio saglasnost sva tri člana predsjedništva. Na pitanje da prokomentariše sinoćina dešavanja, Dodik je rekao da je izlaganje takozvanog ambasadora koji se oglušio o stavi pravilnik predsjedništva ogledalo rasula, kojem nema lijeka, kao što nema lijeka ni mržnji prema Srbima. On je ovom prilikom rekao i da je BiH jadna i patetična zemlja. Sven Alkalaj je čovjek čija je karijera obilježena skandalima, lažima, zloupotrebama. On je savršena marioneta za one kojima je potreban jedan baš takav, jadan i patetičan. Izjavljujem da od sada ni jedan srpski diplomata iz Bosne i Hercegovine bez obzira na rang do daljeg nema obavezu da se povinuje nalozima i instrukcijama svojih šefova iz reda drugog naroda, a posebno ne instrukcijama Ministarstva inostranih poslova na čijem je čelu Bisera Turković. Sa ljudima se može razgovarati samo na jeziku koji razumiju, a pošto je u Bosni i Hercegovini jezik bezvlašća, opšteg rasula, jezik neslužbe nedužnosti i poretka, zakona ulice, jezik drskog gaženja procedura, nepoštovanje službene hijerarhije, jezik mržnje, tako ćemo i odgovoriti. I prvi čovjek Srbije koji se obraćao na sjednici Savjeta bezbjednosti online putem ukazao je na činjenicu da ambasador BiH nije imao neophodno odobrenje za svoj govor. Odgovarajući na lažne optužbe Alkalaja na račun Srba, Vučić je konstatovao da on nije rekao ništa protiv bilo koga, ali da su to uradili Alkalaj i predstavnik Hrvatske, koji je također na sjednici Savjeta bezbjednosti rekao da je Zagreb veoma zabrinut što Srbija ne sarađuje sa Međunarodnim sudom u Hagu. Ambasador BiH nije govorio ime BiH jer sam dobio pismo u kojem piše da nema saglasnosti i predstavnik BiH iznosio svoje privatno mišljenje. Hrvatski predstavnik je rekao da je dobro poznato ko je bio đavo. U ovom regionu postojao je jedan veliki koncentracioni logor u Jasenovcu i mislim da svi znaju ko je bio đavo. Nakon što je Dodik pisao Savjetu bezbjednosti kako bi onemogućio obraćanje ambasadora BiH na sjednici, član predsjedništva BiH Željko Komšić je također pisao Savjetu bezbjednosti. U pismu je naveo kako ambasador BiH ima dopuštenje za obraćanje.
Informišem vas da ne postoje određena ograničenja koja bi spriječila ambasadora Alkalaja da se obrati na sjednici Savjeta bezbjednosti, stoji u pismu Komšića. Dan nakon presude generalu Ratku Mladiću i dalje brojne reakcije. Rusija između ostalog insistira na nezavisnom ljekarskom pregledu generala Mladića jer, kako kažu, nema informacija o njegovom trenutnom zdravstvenom stanju. Bosiljka Mladić, supruga generala Ratka Mladića, smatra da general nije zaslužio kaznu koja mu je presuđena jer je i kao čovjek i kao vojnik visokomoralan i pravedan. Rusija insistira da se obavi nezavisni ljekarski pregled bivšeg komandanta Vojske Republike Srpske Ratka Mladića, rekao je zamjenik ruskog ambasadora pri Ujedinjenim nacijama Genadij Kuzmin. Nismo našli nikakve informacije o sadašnjem zdravstvenom statusu Ratka Mladića, uključujući njegov oporavak nakon operacije. Potpun nezavisni pregled i potvrda, uključujući odgovor na pitanje da li je zadržao kognitivne funkcije, još nije obavljeno. Snažno insistiramo da se obavi ovakva vrsta pregleda. Ratko nije zaslužio kaznu koja mu je presuđena u mehanizmu za međunarodne krivične sudove u Hagu, jer je i kao čovjek i kao vojnik visokomoralan i pravedan, smatra supruga generala Mladića Bosiljka Mladić. Ona je istakla da je drugostepena presuda kojom je general Mladić osuđen na doživotnu kaznu zatvora bila posljednji udarac od kojeg će se porodica teško oporaviti. Nije zaslužio takvu kaznu. Ratko je i kao čovjek i kao vojnik visoko moralan, pravedan. On je za neka druga vremena, ali valjda će jednom doći i ti dani koji će posvjedočiti da mu nisu presudili ni po pravu ni po pravdi. U slozi, razumijevanju, proveli smo više od pola vijeka i ja mogu da posvjedočim da su mu bila primarna ljudska načela veliki rad i disciplina. Ne, on se nikada ne bi ogriješio o pravila ratovanja. U narednom periodu ćemo pročitati i analizirati presudu, a borba za pravdu sigurno nije prestala. Cijelog života ću da branim generala i istinu, od toga nikada neću odustati, rekao je jedan od advokata generala Ratka Mladića Branko Lukić. Lukić ističe da je većina zanemarila dokaze koje je odbrana iznijela u toku postupka. Odlučili su da ostanu kod presuđenih činjenica koje su donesene u nekim drugim postupcima u kojima nije učestvovao general Mladić i njegova odbrana. Te presuđene činjenice su donošene kada nisu bili poznati dokazi koje smo mi prezentovali sudu. Očekivano drugačije reakcije dolaze iz Hrvatske. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović na potvrđenu presudu generalu Ratku Mladiću na doživotni zatvor rekao je da je dobro što je general u zatvoru, da tamo treba da ostane i da mu je tamo super. Pa rekao sam glavno da je u zatvoru. To sam rekao dan ranije, neka je on tamo, lijepo mu je tamo, to mu je super, dakle kogod bude. Sad će ga se, nadam se, nastaviti ponovno slaviti u Republici Srpskoj i Srbiji. To je jedan sociopat, jedan grozan tip i tu ću stati da me ne bi optužili da Pupovac ne bi imao nešto protiv mene. Podsjećamo, žalbeno vijeće Haškog tribunala potvrdilo je juče doživotnu kaznu za komandanta glavnog štaba Vojske Republike Srpske Ratka Mladića, uz izuzete stavove sudije Nijambe, koja je po svakoj tački imala pozitivna mišljenja o žalbama Mladićeve odbrane i drugačije stavove od ostatka žalbenog vijeća. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, komentarišući presudu generalu Ratku Mladiću, iznio je stav da je u jednom teškom vremenu gdje su svi građani i svi narodi podnijeli strahovite i teške žrtve, epilog toga da Srbi imaju 1000 godina presuda, dok drugi narodi imaju po 40 ili 20 godina. Za njega je to, kako kaže, sud u koji on ne može da vjeruje i ne može da prihvati takve političke odluke. I poslije evo jučerašnjih događaja, prosto godine zatvora i odgovornosti na jedan narod se i dalje povećavaju, dok drugi prosto kao da nisu odgovorni. U takav epilog ne mogu da vjerujem, jer znam da smo svi podnijeli teške žrtve. Možda je nekad subjektivno reći da je moj narod najteže, ali definitivno nije prošao onako kako neki sudovi žele to da prikažu i kažu. I prosto moramo se za istinu boriti, ne dozvoliti reviziju istorije, baviti se činjenicama. U Skupštini Crne Gore u toku je rasprava o rezoluciji o genocidu u Srebrenici, a na momente postaje vrlo burno zbog nesuglasica među odbornicima. Bošnjačka stranka je i predložila usvajanje rezolucije, a njihova odbornica Kenana Strujić-Harbić je tokom svog izlaganja za Republiku Srpsku rekla da je takozvana, što je izazvalo oštru reakciju poslanika iz vladajućeg Demokratskog fronta Slavena Radunovića i Vladimira Jokovića iz Socijalističke narodne partije. Radunović je naveo da je Republika
Republika Srpska entitet priznat Dejtonskim sporazumom, dok je Joković rekao da govor Strujić-Harbićeve vriđa srpske žrtve u isto vrijeme dok se bori za bošnjačke žrtve u Srebrenici. U posljednja 24 sata 57 je novo zaraženih koronavirusom u BiH, a preminulo je 7 osoba kod kojih je ranije potvrđen ovaj virus. Od toga u Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 532 laboratorijska uzorka, a virus korona potvrđen je kod 15 osoba, dok su prijavljena 3 smrtna slučaja. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 1598 uzoraka, od kojih je 39 pozitivno na koronavirus, prijavljena su 4 nova smrtna ishoda. U Brčkom su registrovana 3 nova slučaja zaraze koronavirusom i to nakon testiranja 113 uzoraka. Stotinjak turističkih radnika iz svih dijelova Bosne i Hercegovine protestovalo je danas u Sarajevu upozoravajući na, kako su istakli, diskriminatorne odluke vlasti koje ugrožavaju njihovo poslovanje. Protestnu šetnju od Sebilja do parlamenta BiH organizovalo je Udruženje turističkih vodiča Sarajeva Vučko, Udruženje turističkih privrednika BiH, Udruženje poslodavaca trgovine, ugostiteljstva i turizma Horeka RS, turističkog klastera Unasana te turističkog klastera Hercegovine. Oni traže olakšice za ulazak stranih državljana u Bosnu i Hercegovinu i ukidanje obaveznog PCR testa. A mislimo da je vrijeme već, jer je dosta i vakcinisanih i revakcinisanih, da nam otvore granice, da nam dolaze od Triglava do Đevđelije i Makedonija i Hrvatska i Slovenija u Srbiju i Crna Gora i sve naše, a naravno i gosti sa strane, da konačno mogu bez PCR testa da dolaze i do Sarajevo, opet postane onaj grad turistički kao što je prije bio. Turistička zajednica kantona Sarajevo je jučer uputila inicijativu ka vladama Federacije kantona Sarajevo, ministarstvima zdravstva Federacije i kantona Sarajevo i kao i kriznim štabovima ministarstva zdravstva. Znači, u kojoj su potpisnici i Udruženje turističkih djelatnika Bosne i Hercegovine, Sarajevo Film Festival, Kameni teatar, nekoliko organizacija koji se bave organizacijom evenata i tako dalje, da bismo u principu pokrenuli barem proces razmišljanja, relaksacije mjera i obnavljanja turizma prije svega. Odbornik PDP-a u Skupštini Banja Luke Ivan Begić povodom dokumenta kojim je Osnovni sud u Banja Luci naveo da Republički štab za vanredne situacije ne može da donosi odluke koje je do sada izricao i da se dosadašnji akti štaba stavljaju van snage, istakao je da je prema Zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti ovo nadležnost resornog ministarstva i Skupštine jedinica lokalne samouprave. Poslanik PDP-a u Skupštini Banja Luke Ivan Begić istakao je da Republički štab za vanredne situacije prema dokumentu Osnovnog suda nije mogao da uvede policijski čas i da donosi odluka o ograničavanju kretanja građana Republike Srpske. Sve odluke ovog štaba za vanredne situacije su nezakonite, neustavne, nelegitimne. Ja pozivam sve građane Republike Srpske koji su platili kazne na osnovu ovih odluka štaba za vanredne situacije da podnesu tužbe i traže da im se te kazne vrate. Također pozivam građane Republike Srpske koji su dobili, kojima su izrečeni prekršaji, da te prekršaje ne plaćaju, nego da traže sudsko odlučivanje po tim prekršajima. Begić je naveo primjer Banja Lučanina koji je dobio presudu, a u kojoj, kako je istakao, Osnovni sud u Banja Luci navodi da je Republički štab za vanredne situacije koji je donio zaključak stručno tijelo vlade, te da nije organ koji u skladu sa Zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti može donositi mjere za njihovo sprječavanje, suzbijanje i eliminaciju. Ja pozivam vladu Republike Srpske da nakon što su održali danas i 88. sjednicu ovog štaba, održe 89. sjednicu ovog štaba, ponište njegovo postojanje i da donese vlada Republike Srpske odluku kojom će građanima koje su neustavno i nezakonito kaznili da im vrate taj novac i da prestanu sa donošenjem ovakvih besmislenih stvari. Imali su mehanizam, imaju stotine i hiljade zaposlenih ljudi u institucijama, imaju pravnike i stručnjake koji su im mogli reći da ne može jedna odluka jednog štaba biti iznad zakona. Dakle, mogli su fino da imaju većinu u Narodnoj skupštini, da promijene zakon i da jednostavno po tom zakonu se bave ovim stvarima. Begić je pozvao ugostitelje da tuže Republički štab za vanredne situacije Republike Srpske za izgubljenu dobit, naglasivši da imaju pravo da im pričinjena šteta bude nadoknađena.
Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković predao je danas Ustavnom sudu Republike Srpske prijedlog za pokretanje postupka ocjene ustavnosti i zakonitosti odluka o usvajanju i izvršenju budžeta zbog amandmana uloženih od strane skupštinske većine grada Banja Luka. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković traži od Ustavnog suda Republike Srpske da ocijeni da li su odluke o usvajanju i izvršenju budžeta grada u skladu sa Ustavom i zakonima. Amandmane koje su oni predložili, koji su uzeli osnovna sredstva i osnovne stavke za košenje, za održavanje puteva, za javnu rasvjetu, dakle, prosto od ovog grada prave disfunkcionalan grad. Zato mi smatramo da je to nezakonito, smatramo da nije moguće isplaćivati plate onim ustanovama čiji grad nije osnivač. Tako je rekao zakon i moramo da radimo po slovu zakona. Zato što smatramo da nije logično da neko skine stavku sa asfaltiranje puteva, poziva vas kritikuju što se rupe ne asfaltiraju. Da vam neko skine stavku preko milion maraka za košenje trave, a onda kaže vidite grad se neko sredi. Zbog svih ovih stvari mi predajemo ove njihove amandmane na ustavnost. Očekujemo normalno da će Ustavni sud da uradi onako kako zakon, krovni akti nalažu. Kao posebno sporan Stanivuković navodi amandman kojim se gradonačelniku oduzima pravo na realokaciju sredstava. To znači hipotetički da nam treba za vakcinalni punkt 300.000, mi na toj stavci imamo 200.000, a imamo 100.000 na drugoj stavci gdje nam ta sredstva toliko ne trebaju. Po slovu zakona realokaciju vrši gradonačelnik. Oni su meni zabranili preraspodjelu sredstava. To bi značilo za vanredne situacije, za bilo koje okolnosti da bi ja morao sazivati skupštinu da izvršim realokaciju. Otprilike godišnje bude do 150 realokacija. To znači potencijalno 150 skupštinskih zasjedanja da mi o tome diskutujemo. Mislim da je bitno istaći da ni jedan akt ne postoji koji daje nadležnost skupštini grada u procesu izvršavanja budžeta. Dakle, takvog akta nema. To je jedino neotuđivo integrisano integralno pravo gradonačelnika. Budžet grada Banja Luka u iznosu od 149,7 miliona maraka usvojen je na trećoj vanrednoj sjednici Skupštine grada sa svim amandmanima poslaničkih klubova koji su za gradonačelnika Banja Luke bili neprihvatljivi. Stanivuković i gradska administracija kažu između ostalog da je amandmanima za redovno servisiranje i funkcionisanje grada predviđeno 7 puta manje sredstava nego što je prosjek ranijih godina. Konkurs za upis studenata u prvu godinu prvog, drugog i trećeg ciklusa studija u akademskoj 2021-2022. Godini na javnim visokoškolskim ustanovama u Republici Srpskoj raspisan je danas, a Univerzitet u Banja Luci na prvi ciklus planira da upiše 2772 studenta. Na drugom ciklusu studija planiran je upis 1175 studenata, a na trećem ciklusu planirano je da se upiše 141 kandidat. Prijavljivanje kandidata za upis u prvu godinu prvog ciklusa studija na svim organizacionim jedinicama Univerziteta u Banja Luci počeće 21. juna, a završiti 25. juna. Polaganje prijemnog ispita predviđeno je 28. Konkurs za upis studenata na drugi i treći ciklus studija bit će otvoren od 21. juna do 22. oktobra, do kada će kandidati moći predati svoje prijave. Upis učenika u prve razrede srednje škole u Srpskoj počinje od ponedjeljka, a prema planu predviđen je prijem 10.953 svršenih osnovaca. Prema informacijama Ministarstva prosvjete i kulture Srpske, za četvorogodišnja zanimanja planiran je upis 8.251 učenika, a 2.702 učenika u zanimanja trećeg stepena. U novoj školskoj godini srednje škole širom Srpske ponudit će budućim đacima i neka nova zanimanja na koje se učenici mogu upisati tokom 2 upisna roka. Širom Srpske srednje škole pripremaju se da prime nove generacije učenika koji će imati priliku da kroz nova znanja izgrade budućnost. Dok su jedni već izabrali svoj budući poziv, drugi su neodlučni. Prema informacijama Ministarstva prosvjete i kulture u idućoj školskoj godini, malim maturantima je na raspolaganju ukupno 106 zanimanja, među kojima i 8 novih. U struci građevinarstvo i geodezija uvedena su 2 nova trogodišnja zanimanja, fasader i moler, a u struci mašinstvo i obrada metala trogodišnja zanimanja, operator savremenim tehnologijama i mehaničar mehatronike, pneumatike i hidraulike. Među četverogodišnjim zanimanjima u struci elektrotehnika novina je smjer tehničar multimedija, u ekonomiji i trgovini carinski tehničar, dok su u poljoprivredi i preradi hrane uvedena zanimanja agrotehničar i agroproizvođač.
Za nove srednjoškolce priprema se i Prnjavor. Ispred srednjoškolskog centra Ivo Andrić navode da su ove godine prema svojim planovima namjeravali upisati 216 učenika, koji će biti raspoređeni u 9 odjeljenja. Tu su tradicionalni smjerovi kao što je mašinstvo i obrada metala, poljoprivreda, elektrotehnika, kao i ekonomija, unutar koje su predviđena neka nova zanimanja. Po prvi put u ovoj školskoj godini planiramo upisati jedno odjeljenje sa dva zanimanja. Jedno zanimanje je carinski tehničar, gdje predviđamo upisati 12 učenika, i poslovno-informatički tehničar, također znači pola odjeljenja, odnosno 12 učenika. Sljedeće struka je elektrotehnika, koju planiramo upisati, je tehničar elektroenergetike, znači jedno odjeljenje četvrtog stepena i jedno odjeljenje trećeg stepena, također po pola. I još jedna struka, to je poljoprivreda i prerada hrane, i jedno odjeljenje trećeg stepena, prehrambeni prerađivač. I ove godine očekuje se veliko interesovanje za četverogodišnje smjerove. Iako su traženi na tržištu rada, iz srednjoškolskog centra kažu da zanati nisu mnogo poželjni. Očekuju da će u narednom periodu, kroz saradnju sa privrednicima, Privrednom komorom i Birovom za zapošljavanje, biti obezbijeđena učenička praksa, gdje će biti vrednovan njihov rad. Biće im ponuđen ugovor druge vrste u odnosu na neki prethodni period, gdje neće kao prvo ni svako preduzeće moći da primi učenika na praksu, nego će morati da ispunjava neke određene uslove. Možemo očekivati u nekom narednom periodu da će se možda i veći broj učenika opredeljivati za zanimanja trećeg stepena. Kada je u pitanju Prnjavorska gimnazija, rukovodstvo škole predviđa upis 72 učenika, koji mogu izabrati opšti, društveno-jezički i računarski smjer. Učenici koji imaju više od 60 bodova dokumenta za upis u srednje četverogodišnje škole mogu predati 14. i 15. juna, dok će za đake koji imaju manje bodova prijem dokumenata u srednjim četverogodišnjim i trogodišnjim školama trajati od 21. do 23. juna. U julskom upisnom roku prijem dokumenata za upis učenika traje od 5. do 7. jula. Kandidati koji nisu zadovoljili uslove konkursa za željeno zanimanje upisuju se na smjerove u škole gdje ima slobodnog mjesta. Đaci koji su još neodlučni, spisak svih škola i smjerova u Srpskoj mogu pregledati na zvaničnoj aplikaciji Vodič kroz zanimanja. U posjeti gradskoj upravi Istočno Sarajevo danas je boravio predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković i razgovarao sa gradonačelnikom Ljubišom Ćosićem. Višković je dao podršku svim infrastrukturnim projektima koji su započeti u ovom gradu, izgradnji studentskog doma, zgrade rektorata i muzičke akademije u Istočnom Novom Sarajevu, kao i zgrade Fakulteta fizičke kulture i sporta u Palama. Aktivnosti koje smo počeli u 2020. godini bit će završene i vidljive u Istočnom Sarajevu posle raspisivanja tendera i početka radova, rekao je gradonačelnik Ćosić nakon razgovora sa Viškovićem. Na sastanku je bilo riječi o drugim brojnim projektima koje grad planira realizovati, a koje će Vlada Republike Srpske podržati. Ja sam zbog toga izuzetno zahvalan predsjedniku vlade, jer je on bio jedan od inicijatora ove priče u prethodnoj godini. Također, razgovarali smo o dva bitna događaja sportska koja nas čekaju u gradu Istočno Sarajevo. Tu imamo podršku od strane Vlade Republike Srpske, odnosi se na evropsko prvenstvo u boksu koje će se desiti ovdje u Istočnom Novom Sarajevu i svjetsko prvenstvo u biciklizmu koje će biti zastupljeno u 5 od 6 opština u sastavu grada Istočno Sarajevo. Desit će se u augustu i oktobru, i tu će vlada, kao što je dala podršku za organizaciju Evropskog omladinskog festivala kada su pitanje zimske sportske igre, tako će podržati ova dva događaja koja na jednak način promovišu i Republiku Srpsku, a i grad Istočno Sarajevo. Gospodin Višković od momenta od kada je predsjednik vlade i danas i u buduće nikada nije bio nijem na zahtjeve koji su dolazili iz ovog grada i nikada nije bilo diferencijacije, nego je se sve jedan projekat koji smo kandidovali kao načelnici, ali i kao gradonačelnik, bio je podržan. Investicije koje radimo na Jahorini u suštini su investicije koje se odnose na ovaj kraj, na ovaj grad, i da u značajnoj mjeri utiču i na razvoj ovog grada. Radimo i rehabilitaciju magistralnog puta skupa sa regionalnim putem od Pala pa sve do Bistrice, do Jahorine, tako da su to sve projekti koji u suštini treba da donesu dobrobit ovom je gradu i stanovnicima koji ovdje žive. Studentski dom, rektorat,
Muzička akademija, DIF, sve su to projekti koji treba da istočno Sarajevo podignu na još veću ljestvicu, da građani koji žive u ovom gradu i sada i u budućem periodu imaju sve uslove za jedan normalan život. Višković je rekao da će podržati sve lokalne zajednice koje domaćinski posluju od Trebinja do Novog Grada, ističući da će svim opštinama uputiti cirkularno pismo u kome mogu predložiti infrastrukturne projekte za koje će Vlada Republike Srpske izdvojiti oko 20 miliona maraka. U okviru svečanosti povodom Spasovdana dana i krsne slave opštine Istočno Novo Sarajevo, u gostima ovoj lokalnoj zajednici bili su predstavnici dva bratska grada, Trebinja i Budve. Nakon sastanaka u opštinskoj upravi, načelnik opštine Jovan Katić i gosti prisustvovali su svečanom otvaranju Hercegovačke kuće u poslovnom dijelu nove sportske dvorane. Povodom Spasovdana upriličena je i akcija dobrovoljnog darivanja krvi, a održana je i svečana sjednica Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo. Hercegovačku kuću u Istočnom Novom Sarajevu svečano su otvorili načelnik Katić i gradonačelnici Trebinja i Istočnog Sarajeva Mirko Ćurić i Ljubiša Ćosić. U Hercegovačkoj kući, koja je osim Trebinja već otvorena u Beogradu i Banja Luci, nude se autohtoni hercegovački proizvodi, sir, pršut, med, vino, čajevi, kozmetički preparati izrađeni na biljoj vazi te povrće i voće sa ovog podneblja. Pozivam sve stanovnike Romanije da posjete Hercegovačku kuću, da probaju naše proizvode i da šire dobar glas o ovom projektu koji već sada ima perspektivu i koji će se, vjerujem, u budućnosti dodatno proširiti na obostrano zadovoljstvo svih nas. Na kraju, želim da vam prenesem pozdrave sa juga Srpske uz poruku da vas i ovog ljeta Trebinje čeka. I danas u ovoj dvorani imate u privatnom sektoru 10 ljudi koji do prije godinu dana nisu radili ovdje, a danas rade u Hercegovačkoj kući, u ugostiteljskom objektu jednom, u drugom koji je u pripremi i u ostalim koji će ovdje sigurno naći svoje mjesto pod krovom jednog javnog objekta u vlasništvu opštine Istočno Novo Sarajevo. Sa našim dragim prijateljima iz Trebinja i Budve razgovarali smo o unapređenju privredno-ekonomskih odnosa, razvoju infrastrukture i saradnje u oblastima obrazovanja, kulture, sporta i turizma, što je jedna od glavnih karakteristika ovih gradova, rekao je načelnik Katić. Danas je održana i velika akcija dobrovoljnog darivanja krvi u saradnji sa službom za transfuziologiju bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu, a prijavilo se 200 davalaca, među kojima su bili gosti iz Hercegovine i Crne Gore. Narod u Istočnom Sarajevu, Crnu Goru, doživljava kao bratsku, kao svoju državu, isto tako kao i Srbiju, i drago nam je što je ovdje sa nama istinski predstavnik Srba u Crnoj Gori i jedan istinski borac za prava Srba u Crnoj Gori. Mi smo ovdje zajednički u okviru spasodanskih svečanosti organizovali i akciju dobrovoljnih davalaca krvi, gdje su nam došli dragi gosti iz Budve, a također iz Vranja, iz Beograda, iz Niša, iz Gacka i svih dijelova Republike Srpske, kako bi uveličali našu ovu svečanost i pokazali jednu humanost. Želim da vam svima čestitam dan opštine i spasodanske dane i da vas sve Bog čuva i da zajedno u narednom periodu kao braća zajedno se borimo sa svim izazovima koji su pred nama. Na svečanoj sjednici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo usvojena je i odluka o dodjeli nagrada i priznanja. Povelju opštine Istočno Novo Sarajevo ove godine dobili su profesor dr. Slavko Ždrava i crkvena opština Istočno Sarajevska. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić danas se sastao i sa ministarkom trgovine i turizma Republike Srpske Suzanom Gašić. Oni su razgovarali o mogućnostima za unapređenje turizma na području Istočnog Sarajeva. Ćosić je nakon sastanka istakao značaj posjete ministarke Gašić, jer su, kako je naveo, trgovina i turizam značajne privredne grane Istočnog Sarajeva. Na sastanku je između ostalog razgovarano o potencijalima turističkih lokacija Romanije i Trbevića, lokaliteta Ceropoljskog i lokaliteta Tvrdimića, ali i o namjeri da na Trbeviću bude uspostavljen park prirode Trebević kojim bi upravljala turistička organizacija grada Istočno Sarajevo. Moram reći da sam prijatno iznenađena činjenicom da protekla godina i pandemija koja nas je sve zadesila nije uticala na viziju, na ideje i na brojne stvari koje su se već uradile ovdje u gradu Istočno Sarajevo, a i na ideje koje tek treba da se realizuju.
Ideja je mnogo, grad Istočno Sarajevo sa svim svojim opštinama predstavlja ogroman potencijal, ne samo ove regije, nego ukupno Republike Srpske. Mislim da u narednom periodu svi zajedno moramo raditi na promovisanju grada Istočno Sarajevo, na davanju dodatne snage i podrške i vlade Republike Srpske, posebno naravno Ministarstva trgovine i turizma, za sprovođenje svih aktivnosti i ideja koje je zaista evo gradonačelnik i danas predstavio, a kojih ima zaista mnogo. Veoma često kad u gradu Istočno Sarajevo kažete turizam, prvi fokus, odnosno prva asocijacija bude Jahorna i istina jeste da smo danas razgovarali o Jahorni i o prije svega o uslovima i o zimskoj i ljetnoj sezoni koja će se odvijati na Jahorni, ali i o uslovima gradnje, poslovne gradnje na samoj Jahorni kao i podrške Ministarstva trgovine i turizma, ali u jednom dijelu. Većim dijelom smo predstavili ministrici naše potencijale turističke i u drugim dijelovima grada Istočno Sarajevo. Razgovarali smo o Trbeviću i našim namjerama da uspostavimo park prirode Trbević, gdje bi upravljanje tim parkom prirode prepustili turističkoj organizaciji grada Istočno Sarajevo. Ministricu smo upoznali sa našom namjerom da zajedno sa načelnicima opština, odnosno sa 6 opština, konačno uspostavimo jednu turističku organizaciju sa 6 turističkih info centara koje bi na adekvatan način promovisale, ali i upravljale turističkim potencijalima na području grada Istočno Sarajevo. Postavljanjem asfalta danas su završeni radovi na rekonstrukciji lokalnog puta Kalačka Vakuf u mjesnoj zajednici Bijelo Brdo. Dužina asfaltiranog puta je 400 metara, a ukupna vrijednost projekta je 52.340 maraka. Rekonstrukcija puta urađena je po ugovoru koji je gradonačelnik Dervente Milorad Simić potpisao sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, koje je bilo odgovorno za monitoring cjelokupnog procesa rekonstrukcije komunalne infrastrukture i fondom za povratak BiH koji je bio zadužen za financijsku realizaciju projekta. Izvođač radova je dervensko preduzeće Geokopa. Radovi su trajali 6 dana, tačnije od 3. juna. Projekat je realizovan u okviru realizacije projekta obnove i izgradnje komunalne i socijalne infrastrukture na prostorima gdje žive raseljena lica i povratnici. Cilj rekonstrukcije je stvaranje infrastrukturnih uslova za održiv povratak stanovništva na ovom području. I ove godine djeca sa Kosova i Metohije dolaze na sedmodnevni boravak u Prijedor, a domaćini će im biti osnovna škola Branko Ćopić koja će ugostiti 47 djece i Centar Sunce koji će primiti 25 djece i 26 roditelja. U ovim teškim vremenima porodice u Prijedoru i Republici Srpskoj žele da ugoste mališane sa Kosmeta, kaže Milorad Arlo, predsjednik Odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji. Odbor se zahvaljuje cijeloj Republici Srpskoj, zahvaljuje se svim porodicama posebno, kojima su i u ovim teškim vremenima pandemije pristali da prihvate djecu sa Kosova i Metohije. Izuzetno mi je drago kad čujem da se javljaju porodice i da je možda i ovih dana i više porodica nego što je potrebno da prihvate djecu s Kosova i Metohije. To samo pokazuje koliko je ovaj projekat velik, dubok, koliko je spojio mnoge porodice, mnoge gradove, mnoge osnovne škole. Prijedor je ovo 6. put kako je domaćin djeci sa Kosova i Metohije i to će se i nastaviti i u budućnosti, poručeno je sa sastanka. Mislimo da je ovo jedna fina poruka, jedna fina priča našim prijateljima sa Kosova i Metohije, da nisu sami, da je grad Prijedor uz njih i da će im grad Prijedor i građani grada Prijedora pružati podršku u narednom periodu i u narednim vremenima. Jako teška vremena za čitav srpski narod, pogotovo za narod Kosova i Metohije, i smatramo da smo da u ovim trenucima treba da pomognemo svim tim ljudima. Evo, ovo je jedan mali skromni doprinos da im pomognemo, da vide naš grad, da razmijene iskustva, upoznaju se sa našim mladim sugrađanima i stvore doživotna prijateljstva. Ovim se pokazuje djeci sa Kosova i Metohije da nisu sama, da su Prijedor i njegovi građani uz njih i da će i u narednom periodu pružati podršku. Ali zaista toliki je broj roditelja, a manje nam djece dolazi 46 učenika, tako da neće sva djeca uspjeti biti smještena u tim porodicama. Kao škola, kao domaćin imamo već i neki izrađen plan aktivnosti koji smo evo usaglasili sa gradskom upravom, plan posjeta, tako da mislim da će biti jako zadovoljni naši gosti i da će zaista osjetiti toplotu ovog grada
Prijedora. Što se tiče plana i programa, znači za naših 25 učenika i isto toliko roditelja, dakle 50 je u okviru javne ustanove Centar Sunce, dolazi sa Kosova i Metohije, mi smo pripremili za sve jedan dan prigodan program. Ovom prilikom posebno moram da se zahvalim Kulturno-umjetničkom društvu Kozara, koji će biti domaćin ne samo u smislu obroka, nego i kulturno-umjetničkog programa, jer tu djecu i roditelje posebno raduje to što će moći da slobodno zapjevaju, da govore, da imaju slobodu mišljenja i govora. Grad Prijedor će pomoći finansiranje smještaja, prevoza te svega što bude neophodno gostima sa Kosme. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo sunčano vrijeme uz umjerenu dnevnu oblačnost, suvo i veoma toplo. Sutra prije podne promjenljivo do pretežno oblačno sa sunčanim intervalima, a tokom dana mogući su pljuskovi u pojedinim krajevima. Uveče ponovo razvedravanje. Najviša dnevna temperatura vazduha od 20 do 25, na jugu do 27 stepeni. U Republici Srpskoj sutra ujutru bit će malo do umjereno oblačno vrijeme, prije podne i tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno sa sunčanim intervalima. Razvoj oblaka uslovit će prolazne pljuskovi uz grmljavinu. Prema večeri razvedravanje. Na jugu sunčano i pretežno suvo, mogući kraći pljusak. Dnevna temperatura danas bila između 22 i 29 stepeni. Sutra jutarnja od 10 do 17, dnevna od 20 do 25 na sjeveru i jugu i do 27 stepeni. U petak tokom dana pretežno do potpuno oblačno, nestabilno uz pljusak, grmljavinu i povremenu kišu u centralnom pojasu i na istoku, nešto rijeđe na sjeveru i jugu. Biće toplo, temperatura od 20 do 27 stepeni Celzijusa. I u subotu oblačno i nestabilno vrijeme uz mogućnost pljuskova, ali dalje ostaje toplo, temperatura od 20 do 27 stepeni. U nedjelju umjereno oblačno i sunčano, na istoku nestabilno uz pljuskove, u ostalim predjelima suvo i toplo, temperatura do 28 stepeni Celzijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Skandal u Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sven Alkalaj se obratio bez dozvole predsjedništva Bosne i Hercegovine. I danas reakcije na potvrđenu presudu generalu Ratku Mladiću. Danas 57 novo zaraženih, preminulo 7 osoba od posljedica koronavirusa. Turistički radnici na protestima u Sarajevu traže olakšice za ulazak stranaca u BiH. U Srpskoj upis u srednje škole počinje od ponedjeljka. U istočnom Novom Sarajevu obilježen Spasovdan, dan i krsna slava opštine. Reprezentativac Srbije Nikola Jokić proglašen za najpoželjnijeg igrača MVP NBA lige. Vrijeme, sutra sunčano sa lokalnim pljuskovima. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.